96 radnika i radnica koji su 20 godina proveli radeći za NATO ili EUFOR u Bosni i Hercegovini dobili su priznanja za odanost. Priznanja su dodijeljena civilnim uposlenicima. Alemar Naut u sektoru financija NATO štaba u Sarajevu zaposlio se 20. maja 1997. godine. 20 godina poslije kaže da i dalje sa zadovoljstvom obavlja posao financijskog analitičara. Ovo je izuzetno prijatno da od nadređenih i od kolega da imam priznanje u kojem nam odaju počast za ovakav dugogodišnji rad. Jako je lijepo nakon 20 godina rada da se ljudi sjete i da odaju priznanje radnicima za sve što su uradili za svoju firmu. Vojnici kažu da često propuštaju priliku da zahvale svojim kolegama koji obavljaju administrativne, ugostiteljske, transportne, higijenske i druge poslove. Svjestan sam da ste vidjeli mnogo promjena u strukturi NATO-a i EUFOR-a tokom rada u bazi, kao što ste vidjeli odlazak i dolazak mnogih komandanata i osoblja, dok ste vi jedna konstanta u bazi Butmir. Vi ste kao ulje za podmazivanje. Zahvaljujući vama funkcioniše organizacija. Priznajemo da je vaš ulog kao građana Bosne i Hercegovine ili nekog dijela Bosne i Hercegovine u ovome veći od našeg, jer smo mi iz međunarodne zajednice samo u prolazu. Priznanja za 20 godina rada u NATO-u i EUFOR-u dodjeljuju se po drugi put i to na predlog Giselle Wilz, komandantice NATO štaba u Sarajevu.